karate klub Empi već 14. godinu za redom organizuje jedan od najvećih turnira i najkvalitetnijih u Evropi. Ujedno nam je ovo i generalna proba za reprezentaciju Srbije koja nastupa za 14 dana na prvenstvu Evrope u Mađarskoj, tako da se očekuju jako kvalitetni mečevi i dolaze takmičari iz ostalih država iz okoline koji će da provjere svoju formu pred prvenstvo Evrope. To je jedno zadnji turnir pred prvenstvo Evrope. Volimo normalno karate, volimo sport, tu su uključena i od mnogih od nas deca i za sve ove godine smo gledali kako MP Cup raste. Zaista rasta i kada se pođe u neke okolne zemlje, pa i do Francuske, Njemačke, svi znaju za ovaj Rusije, svi znaju za ovaj MP Cup i znaju za Suboticu. I malo je manifestacija, nažalost, u Subotici, po kojima se u zadnjih nekoliko godina Subotica ili 10 godina prepoznaje.